A šta se dešava sa matičnim ćelijama koje su građani Crne Gore čuvali kod kompanije CryoSave koja je nedavno ugašena? Gdje se one nalaze sad i da li su na bezbjednom mjestu? U nastavku pitaćemo doktorku Anđelu Rajčević. Ona je iz druge kompanije koja čuva matične ćelije BioSave. Dobro jutro, Anđela, i dobrodošli. Dobro jutro, pozdrav i vašim gledalcima. Evo na početku upravo da objasnimo kakve veze sad vaša kompanija ima sa matičnim ćelijama naših građana koji su čuvali kod ove firme koja je ugašena. Ajde negdje da krenemo od početka. Situacija u kojoj se nalazi kompanija CryoSave za nas u svijetu industrije, to je bilo poznato i na berzi, i za nas koji smo u svijetu matičnih ćelija, apsolutno nije nikakva novina. Oni se nalaze u teškoj financijskoj situaciji već godinama. Vi ste ovo očekivali? Tako reći da jesmo. 2017. godine su oni ugasili predstavništvo u Crnoj Gori, tako da smo mi ovo, eto da kažem, negdje u Crnoj Gori već i preživjeli. Oni su nastavili da posluju pod otežanim okolnostima u drugim zemljama i mi smo negdje predvidjeli njihov krah i postigli jednu vrstu backup dogovora sa kompanijom CryoSave da transportujemo i da prebacimo i obezbedimo sve njihove uzorke. Uh-huh. I gdje su sad ti uzorci? Pa mi smo prije nekih 4-5 mjeseci, znači ovo je sad neka priča koja je aktuelna u medijima zadnjih par dana, inače to je bilo na sajtu CryoSave-a, i mi smo prije nekih 4-5 mjeseci već počeli polako da prenosimo i da transportujemo sve uzorke. Uzorci su transportovani nekih 98% uzoraka, možda i 99%, mi sad nemamo tačnu procjenu, jer jedan tank ostao u Portugalu i jedan tank je ostao po našoj procjeni u Belgiji. I to nisu matične ćelije od klijenata, to su matične ćelije koje su korišćene na njihovim domaćim institutima. U pitanju eksperimentalna primjena matičnih ćelija, to su donirane matične ćelije. Tako da je možda u pitanju 99% uzoraka bezbjedno po svim svjetskim standardima apsolutno transportovano u našu najsavremeniju laboratoriju u Varšavi. Mi smo razgovarali sa Jelenom Radinović, ona je majka troje djece i ona je prije 7 godina prvi put sačuvala matične ćelije, upravo kod kompanije koja je ugašena. Evo da čujemo i šta nam je ona kazala. Pa koliko sam ja shvatila, dakle baš obavještenje o tome da nova firma preuzima sva prava i sve obaveze koja je imala firma iz Švajcarske, da će biti u laboratoriji koja ima isto tako odlične uslove transportovane, da će ćelije biti transportovane bezbjedno kontejnerima koji su namijenjeni isključivo za to. U pitanju je, koliko sam ja u mailu pročitala, oko 250.000 uzoraka. Tako da, eto, baš zbog toga broja i zbog toga što se radi o Švajcarskoj i Poljskoj, opet zemljama koje imaju neku zakonsku regulativu koja je prilično stroga, nisam nešto dovodila u pitanje da će to biti kako treba. Oni su napisali sve podatke o tome, grad u kom se čuva, koja laboratorija u pitanju. Čak je bilo, ja sam negdje sasvim slučajno nakon toga, nakon dobijanja maila, možda ne bih toliko ni obratila pažnju na mail, pošto je bio na engleskom jeziku, pa ono, mislim, neki lančani mailovi, negdje sam pročitala, sasvim slučajno naišla na obavještenje o tome i čitala detaljno. E sad, vidjela sam da se pokrenula malo veća medijska fama u Srbiji oko toga, da je neki advokat preuzeo na sebe to da tužbu pokrene, ali koliko sam ja shvatila iz sve te priče, ćelije su na sigurnom, ono što je nama kao korisnicima najbitnije. A već ta pravno formalne te stvari, u to zaista ne ulazim. I on je sam rekao, on koji je pokrenuo tužbu, da su ćelije sigurne, da su sad čak i na sigurnijem mjestu nego što su bile. To je ono koliko on smatra, a što se tiče formalno pravnih stvari, to ostaje vjerovatno na sudovima tih država da regulišu. Da li ste vi izgubili povjerenje nakon cijele ove situacije? Pa nisam, ali iskreno vam kažem, ne znam koliko sam ja dobar sagovornik za to, jer ja nisam pesimista za bilo šta. Uvijek mislim da je svako nevin dok se dokaže suprotno, vodim se time i nekako znam da uvijek kad su takve stvari u pitanju, posebno što je kod nas to za naše uslove prilično velika svota novca. Znam da su ljudi nepovjerljivi, bilo je različitih pronevjera, ali opet vam kažem, s obzirom na to da nije u pitanju samo Crna Gora, da je već bi to bio skandal svjetskih razmjera ukoliko bi došlo do toga da su u pitanju Švajcarska, Poljska, nekako države u kojima je sve regulisano, moram reći, bolje nego kod nas, onda se nadam da će sve biti u redu. Imaju li razloga ovih 2000 roditelja koji su čuvali uzorke iz Crne Gore da brinu? Pa evo, ja bih se prvo nadovezala na gospođinu konstataciju. Prebačeno je
oko 360.000 uzoraka je transportovano u našu laboratoriju. To su uzorci, broj uzoraka i broj porodica koje su pohranile matične ćelije je različit. Po nekoj našoj procjeni u pitanju oko 250.000 porodica koji su pohranili matične ćelije sa teritorije bivše Jugoslavije, uključujući i Crnu Goru i Albaniju, u pitanju je nekih 30.000 uzoraka. Po nekoj našoj procjeni, još uvijek nismo dovoljno sigurni, sa teritorije Crne Gore je u pitanju oko 2.000 uzoraka. Znači, kao što rekoh, transportovani su po najvećim svjetskim standardima, na sigurnom su i na mnogo sigurnijem mjestu nego što su bili. Eto, da kažem, da rasteretim roditelje, apsolutno nemaju razloga za paniku. Famicord je najbolja evropska laboratorija i najveća. Mi imamo preko 460.000 deponovanih uzoraka i preko 2.500 terapijskih primjena, odnosno povučenih uzoraka za terapijsku primjenu. Treća smo banka u svijetu. Dio smo asocijacije banaka, tako da apsolutno nemaju razloga za brigu. Da li u ovom trenutku, koliko nekom od roditelja je potreban uzorak, može da odmah raspolaže njima? Da li me pitate za kompaniju CryoSave ili za našu kompaniju? Pa sad za ove koji su čuvali kod CryoSave. Što se tiče uzoraka, pa evo, ja bih poručila roditeljima da svi roditelji koji su deponovali matične ćelije preko CryoSave-a idu na sajt famicord.eu, za nekih par sekundi izaći će pop-up, odnosno obrazac koji trebaju da ispune svoj ID, odnosno onaj identifikacioni broj koji su dobili od CryoSave-a, i moći će da stupe u kontakt sa svojim uzorkom. Ono što prvo mogu da saznaju, da li je uzorak uopšte kod nas, 99% njih će dobiti potvrdu da je uzorak kod nas. E sad, ono što slijedi je analiza matičnih ćelija, znači mi prosto ne možemo da preuzmemo odgovornost za nešto, jer mi deponujemo matične ćelije po najvećim svjetskim standardima, dakle oni moraju proći rezultat, moraju proći sami proces analize. Ta analiza će trajati, po riječima Famicorda, nekih par mjeseci, tako da putem ovog sajta pacijenti će za par mjeseci moći da stupe u kontakt, zapravo mogu odmah, ali će uvijek moći da budu u kontaktu sa svojim uzorkom da vide gdje je analiza, dokle smo stigli i da li je sve u redu. Tako je. Znači, ono što je poruka i predsjednika Jakuba Barana, predsjednika Famicorda, da pacijenti, odnosno klijenti koji su čuli preko CryoSave-a, neće imati nikakve dodatne financijske troškove. Znači, ako bude sve u redu, mi ćemo nastaviti da čuvamo njihove matične ćelije. A kako je to riješeno? Vi ste potpisali taj sporazum, ili tako nije? Tako je. Pa ja, evo da vam kažem, to nije čak ni poslovna saradnja u pitanju. Ovo je, da kažem, negdje više i humanitarnog karaktera. Znači, mi smo kao najveća banka prosto osjetili negdje osjetili smo negdje ličnu potrebu da zaštitimo naše građane, da građani ne bi, mi konkretno BioSave iz Crne Gore, mi konkretno da zaštitimo naše pacijente s teritorije Crne Gore, da ne bi izgubili povjerenje u matične ćelije. Jer matične ćelije su zaista nešto što je sjajno, nešto što je odlično. Evo, prije nekih 7-8 dana je završen najveći svjetski kongres u Majamiju, gdje su bili preko 300 svjetskih stručnjaka iz oblasti transplantacije matičnih ćelija iz pupčine vrpce, na kome smo između ostalog bili i mi, tako da smo imali priliku da vidimo ogroman broj terapijskih primjena matičnih ćelija, tako da prosto smo osjećali odgovornost prema našim pacijentima da sačuvamo biološki materijal. Je li poljuljano povjerenje kod roditelja? Pa ja ne bih rekla. Znači, evo negdje moj stav, ja sam za oboje moje djece čuvala, znači tako da ja kao i ljekar i kao roditelj, znači mogu da poručim pacijentima da nemaju razloga za brigu, matične ćelije su sačuvane i na sigurnijem mjestu nego što su bile, tako da nemaju razloga za brigu. Hvala mnogo, doktorka. Hvala i vama, prijatno.